Sremska Mitrovica ovog vikenda odiše taktovima 9. festivala pijanizma koji je ove godine okupio 173 učesnika iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Slovenije. Tokom 4 dana, koliko traje festival, učenici osnovnih i srednjih muzičkih škola imali su priliku da upoznaju kulturne i istorijske znamenitosti grada na Savi, a u takmičarskom delu da odmere svoje znanje i talenat. Imamo više disciplina i kategorija, tako da imamo kategoriju klavir solo, klavirski duo i imamo čak i ove uporedne klavire koje uče neki drugi instrument u srednjoj školi. Nama je izuzetno drago što je se toliki broj učesnika prijavio, znači ne samo iz Srbije, nego iz Hrvatske, iz Bosne, iz Slovenije i svih drugih zemalje u okruženju. Ovo takmičenje je zasebno za sebe. Postoje deca koja ide na više takmičenja u toku godine, zato što su različiti žirije, različiti nivoji dostignuća u samom procesu pijanističkog napredovanja i žele da se oprobaju i da vide da se sebe stave u poziciju pre svega javnog nastupa, jer sviranje u učionici i sviranje pred nastavnikom i u kući nije isto kao javni nastup. Tu su potrebne mnoge druge još sposobnosti. Jednostavno da procene i sami njihovi profesori gde su, gde se nalaze i koliko treba još raditi da bi možda postigli bolje rezultate. Među takmičarima muzičkih škola iz Srbije je Milica Stojaković, učenica 6. godine klavira osnovne muzičke škole Filip Višnjić iz Šida. Za njeno odlično izvođenje nagrađena je aplauzom publike i prvom nagradom sa 98,33 poena od strane stručnog žirija. Zadovoljna sam kako sam odsvirala, naravno uvek može bolje. Šta si svirala? Svirala sam sonatu i svirala sam larka. Ovo mi je već 4. put da sam na ovom festivalu, stvarno mnogo volim ovo takmičenje. Članovi žirija su renomirani pijanisti i pedagozi. Alma Hodžić-Pašić iz muzičke škole u Tuzli, Daniel Oto iz muzičke škole u Varaždinu i magistar Dragomir Bratić iz muzičke škole Davorin Jenko u Beogradu. U sklopu festivala održavaju se koncerti pijanista i laureata. Dok sam bila u osnovnoj i srednjoj muzičkoj školi Petar Kančević, baš sam s radošću učestvovala na ovom takmičenju. Stvarno, organizacija je uvijek bila na nivou. I od malena, kad sam baš bila mala, mislim, ne znam koje je to bilo takmičenje, ali ja mislim da je meni prvo bilo, sam također bila laureat, tako da se sjećam da mi je to baš ostalo u divnom sjećanju. I eto, imam čast da ove godine držim koncert uporedo sa još devojčicama koje su bile laureati i to je velika čast naravno, a i treba i opravdati očekivanja. Organizatori 9. festivala pijanizma u Sremskoj Mitrovici su Muzička škola Petar Krančević i Umetničko udruženje Krančević uz podršku Ministarstva kulture i informisanja, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, grada Sremska Mitrovica i brojnih donatora.